Ruska vojska napreduje na cijeloj liniji fronta, ali ne štedi ni krstareće rakete, ni udare po dubini teritorija. Kako to vama izgleda? Zbog čega mi ovaj rat poredimo sa Prvim svjetskim ratom? Zato što je rovovski rat. Imamo, znači, preko 1000 kilometara linije koja je opasana, fronta koja je opasan rovima. Isti takav rat smo mi imali u Bosni i Hercegovini, gdje je kompletna Republika Srpska i s druge strane federacije bilo opasane rovovima i onda kad krenete u neku ofanzivu morate skoncentrisati i sredstva i ljude na jednom pravcu da biste probili te linije. A zbog čega Ukrajinci nisu imali toliko uspjeha? Upravo zbog dobro utvrđenih linija. Nije da oni nisu imali municije. Evo, danas čitam podatak da su za vrijeme svoje kontraofanzive oni dnevno ispaljivali 7000 granata, a Rusi su ispaljivali 5000 granata. Da bi sad, za vrijeme početka ove ruske ofanzive, Rusi ispaljuju 10.000 granata, oni ispaljuju 2000 granata, jer očigledno da su oni ostali. Tačno da je front aktivan, tačno da Rusi napreduju na određenim pravcima, međutim, nema tu još nekih dubljih prodora da bi se sad moglo, osim što je uzeta Marinika, okružena Avdejevka, ima uspjeha, jedna jedinica je napustila oko ovoga Bahmuta, jedna ukrajinska jedinica je napustila. Znači, vrši se taj pritisak i otprilike linije popuštaju. Šta je za mene ovdje najbitnije? Sljedeće sedmice, čini mi se u srijedu, je hitno zakazan sastanak Savjeta NATO pakta na zahtjev Kijeva. Zbog čega? Ako ste pratili prethodnih dana sa strateškom avijacijom, da, gledalci znaju, taktička avijacija služi za podržavanje jedinica na frontu, a strateška avijacija služi za napade vojnih ciljeva po dubini teritorije, znači magacine, municije, reone razmještaja jedinica, reone za obuku, komandne centre, relejne centre. Šta se dešava? Zbog čega je hitno sazvan sastanak NATO pakta? Zato što im je u Harkovu i u Kijevu pukao PVO sistem odbrane. Znači, njihov najbolji sistem odbrane Patriot nije uspio da odgovori. Kaže se da je to bio najjači napad više mjeseci planiran od strane Rusije na vojne ciljeve u reonu Kijeva i Harkova. Čak postoje neke informacije da se u Harkovu isto pogodile jedno komandno mjesto gdje se nalazi penzionisani i aktivni NATO oficiri koji su učestvovali u planiranju i organizovanju operacija ukrajinske vojske. I to je dalo alarm da moraju hitno da se sastanu, da vide, to nije problem sad samo za Kijev, to je problem sad za kompletan NATO pakt, jer su im Rusi pokazali da su mnogo nadmoćniji. Oni su čak njima, pazite, oni su njima PVO odbranu probili sa raketom X-32. Inače, to je raketa ubica nosača aviona koja je namijenjena za uništavanje nosača aviona i brodova. Oni su je sad koristili za gađanje ciljeva na kopnu. Ne pričamo o Kinžalu koji je još moćniji od te... Ne, ovo nije, ovo je balistička raketa, a ne pričamo o Kinžalu. Oni su, znači, njih u talasima, išle su prvo bespilotne letjelice, pa su išle balističke rakete, pa su onda išli Kinžali. Znači, oni su njima razbili PVO odbranu sa raketom X-32, koja se lansira iz strateškog aviona Antonov 22, čini mi se 2M. O čemu se još ovdje radi? Jedna raketa za Patriot košta 2 do 4 miliona, a ova raketa X-22, starija verzija, košta $500.000. Ova novija verzija je nešto skuplja. I zamislite, vi sad morate da se branite, da gađate tu raketu sa višestruko skupljom raketom. To bi vam izgledalo ovako, kao da imate tank od 10 miliona eura i gađa ga Javelin, koji bi koštao 40 miliona eura protivoklopno sredstvo. Inače, Javelin košta 100.000 eura. Znači, zamislite kakav je to paradoks. I sad je ne samo Kijev, nego kompletan NATO pakt je u panici, mora pod hitno, interventno 1000 raketa za Patriot da se obezbijedi, jer u ovom momentu Kijev je najbolje branjeni grad u Evropi, možda i u svijetu.
Ne zato što Zapad želi da sačuva te nedužne stanovnike, pravoslavce, Ukrajince. Ne, nego da pokaže prema Rusima da imaju tako moćne PVO sisteme da im Rusi ne mogu ništa. Međutim, Rusi su im sad pokazali da su im probili PVO i da su ih sad... I Patrioti, Iris, nemački... Iris, jeste. I ono što bi rekao naš narod, ojadu su ih zabavili.